Jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević, kazao je da ta politička grupacija do daljnjeg neće učestvovati u radu parlamenta i najavio da će pozvati opoziciju na dogovor. On je želio da precizira šta konkretno znači novi predlog za saradnju ostatku opozicije. Pozivi naše konkretne predloge o saradnji ćemo prvo poslati kolegama iz opozicije, a tek onda obavijestiti javnost. Ono što je najbitnije jeste da predlog DF-a neće biti imperativ, već poziv da svi opozicioni subjekti predlože svoje modalitete koji bi rezultirali padom vlade Duška Markovića, kazao je Knežević. Za početak je opoziciji potrebna minimalna sloga jer ovako usitnjeni ne možemo naprijed. Imamo veliku odgovornost i prema Crnoj Gori i prema našim vjernim predugo napaćenim biračima, kazao je lider SMP-a Vladimir Joković. Komentarišući hapšenje Nebojše Medojevića bez skidanja poslaničkog imuniteta i najavljeno hapšenje Milana Kneževića te moguće odgovore opozicije sa tim u vezi, Joković je poručio da opoziciji u Crnoj Gori sada treba nova strategija. Srbija će znati da zaštiti svoj narod, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na vanrednoj konferenciji za novinare povodom transformacije KBS-a u takozvanu vojsku Kosova. On ističe da će Srbija da vodi politiku mira i poštovanja prema svima. Uputili smo hitan zahtjev za održavanje sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu i Metohiji, kaže Vučić, i dodaje da je spreman lično da učestvuje. Istakao je također da su Albanci pokazali da im nije stalo do poštovanja prava i pravde, već do provođenja gole sile. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio ambasadora Rusije Aleksandra Čepurina nakon odluke Prištine o transformaciji KBS-a u vojsku Kosova. On je u predsjedništvo Srbije stigao pola sata prije vanrednog obraćanja Vučića javnosti, a povodom poteza Prištine kojem se, kako su konstatovali ovdašnji ali i strani mediji, uključujući američku agenciju AP, protive i Srbija i NATO. Ruski ambasador je po ulasku u predsjedništvo na pitanje Tanjuga šta je predmet nenajavljenog sastanka sa predsjednikom Vučićem, odnosno nosili Vučiću poruku Moskve, kratko odgovorio sa da. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da je usvajanje seta zakona kojima se planira uspostavljanje takozvane vojske Kosova direktan udar na mir i stabilnost ne samo Srbije, već i cijelog regiona i to nikako ne može biti dobra vijest ni za Republiku Srpsku ni za Bosnu i Hercegovinu. Vjerujemo da će vlasti države Srbije svojom mudrom politikom uspjeti da sačuvaju mir u svojoj južnoj pokrajini, koji je sigurno poljuljan odlukom vlasti u Prištini, naveo je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Austrijski vicekancelar Hans Christian Strache što je kritikovao odluku o formiranju vojske Kosova uz konstataciju da će to voditi ka daljoj destabilizaciji regiona. On je podsjetio da se u rezoluciji Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija 1244 decidno navodi da Kosovo nema pravo na svoju vojsku, to jest da je KFOR jedina oružana sila na ovoj teritoriji. Strah je ocijenio da ova odluka Prištine neće doprinijeti uspostavljanju trajnog mira na Balkanu. Francuski predsjednik Emmanuel Macron posjetio je mjesto napada u Strasburu gdje je ostavio jednu bijelu ružu na ulici gdje građani ostavljaju cvijeće i pale svijeće za žrtve nedavnog napada džihadiste. Macron, koji je doputovao u Strasbourg iz Brisela gdje je bio na dvodnevnom samitu Evropske unije, obišao je božićni vašar na kojem se u utorak večer dogodio napad i razgovarao sa građanima. 4 osobe su stradale u pucnjavi šerifa Šeketa, koga je policija ubila tokom potrage i 2 dana bjekstva. Vrijeme u Crnoj Gori umjereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom, na jugu ponegdje pljuskovi i grmljavina, na sjeveru kiše će preći u susnežicu i snijeg. Povremene se očekuju intenzivnije padavine. Vjetar slab do umjeren, ponegdje kratkotrajno pojačan južnih smjerova, krajem dana i tokom noći u skretanju na sjeverni. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 12, najviša dnevno od 3 do 15 stepeni. U Podgorici pretežno oblačno sa kišom, mogući pljusak sa grmljavinom, vjetar slab do umjeren južnih smjerova, jutarnja temperatura vazduha oko 8, najviša dnevna u Podgorici do 12 stepeni.